115 mališana iz višečlanih porodica koji žive u teškim materijalnim uslovima, ali i oni koji redovno učestvuju u dječjim radionicama u udruženju višečlanih porodica 4+ iz Teslića primili su tokom vikenda pakete sa osnovnim školskim priborom od ovog udruženja. Budući da početak školske godine dodatno optereti kućni budžet, kažu ovo će im značiti mnogo. Ja sam Edisa Jusufović, majka sam 5 djece, 3 ide u školu i zadovoljna sam s ovim priborom. Kako će to pomoći u novoj školskoj godini? Pomoći onu med dvoma, jedno neće ići možda u školu, se našla za knjige za 4. razred, pa da će im pomoći za ovo ostalo. Neću barem uzeti. U ovom paketu imam olovaka, svesaka, tempera, šestara, uglavnom sve što meni treba za uspješnu školsku godinu. Ovaj paket mi je veoma pomogao. Pa to će mi puno značiti. Pripremaš li se već za prve školske dane? Aha, pripremam. Dodjelu školskog pribora udruženje višečlanih porodica 4+ realizovalo je u saradnji sa načelnikom opštine Teslić te sa nekoliko privrednih subjekata iz ove opštine. Cilj današnje akcije je da pomognemo višečlanim porodicama, što jeste osnovni moto udruženja 4+. U prvom redu promovisanje pronatalitetne politike, promovisanje nataliteta, zatim pružanje pomoći višečlanim porodicama u odgoju, vaspitanju, obrazovanju i školovanju djece. Udruženje višečlanih porodica 4+ okuplja oko 200 porodica sa 4 i više djece, a većina njih ne nalazi se u statusu socijalne ugroženosti, rekli su u ovom udruženju. Oni ističu da će se i u narednom periodu potruditi da u saradnji sa opštinskim vlastima i privrednim subjektima pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija.